Posle ovoga vidjet ćemo još jednu borbu u poluvelteru, a druge dvije borbe su u večernjem programu olimpijskog turnira u Atlanti, koji po našem vremenu počinje u 2 sata iza pola noći i mi ćemo direktno prenositi najinteresantnije borbe sa tog takmičenja. Izvanredan smeč Kineskinje, vodstvo 11-6. Na servisu Ying Chen iz Tajpeha i dobar servis, smanjenje rezultata na 11-7. Rusi sa vrlo jakom odbranom ne dozvoljavaju Švajcarcima da idu na brze kontranapade i trenutno 16-12 i napad za Ruse prilika za 17-12 i uspjeva ponovo Gopin. Rusi imaju veliku prednost od 17-12, 5 golova i to će biti velika prilika da sigurno ovjere treće mjesto u A grupi i tako izbjegnu Francuze u četvrtfinalu. Zatim sa Barbadosa Obadele Thompson, dakle to su trojica za sada koja idu sigurno dalje, jer iz svake grupe po 3 takmičara automatski idu u polufinale. Neće biti dovoljan da se nešto više učini u finišu susreta, dakle da reprezentacija Francuske učini nešto više do kraja ovog susreta. Vidite, 3 minute i 30 sekundi je do kraja. Evo još jednog napada hrvatske reprezentacije, međutim neuspješan, evo Francuzi pokušavaju organizirati kontranapad i gol. Lijep gol. We'll be right back.